Savjet za bezbjednost grada Novog pazara uputio je svim direktorima osnovnih škola preporuku da od samog početka novog polugodišta intenziviraju rad saobraćenih sekcija u školama u susret manifestaciji šta znaš o saobraćaju koja počinje u martu. Cilj je povećana edukacija dece za bezbedno učešće u saobraćaju. Grad je i tokom prethodne godine puno uradio kada je bezbednost dece u saobraćaju u pitanju. Sve škole su dobile zaštitne ograde, a većina i drugu saobraćajnu infrastrukturu koja doprinosi bezbednosti dece. Preporukom Saveta za bezbednost briga o deci nastavlja se i u ovoj godini. Naravno ideje je da podspešimo i motivišemo kako direktore osnovnih škola, tako i svu našu decu da od samog početka drugog polugodišta krenu u kontinuiranu edukaciju o saobraćaju kroz rad sekcija šta znaš o saobraćaju, a sve u cilju podizanja opšte kulture i bezbednosti dece, što nam je i deo našeg strateškog plana. Da podsjetim javnost, mi smo prošle godine kroz projekat Moja škola, bezbedna škola, kao gradska uprava obezbedili svim školam u Novom pazaru po dva bicikla, i deca su prošle godine postigla dobre rezultate, s obzirom da je zima, mi sada preporučujemo da se ova dva, tri meseca do aprila meseca, kada počinje zvanično opštinska smotra, posveti više pažnje u svajanju teorijskih znanja, da deca kroz rad svoje sekcije uz pomoć svojih nastavnika, a i naš članova saveta za bezbednost grada Novog pazara koji ćemo sa policijskom upravom koja radi svoj koncept rada policije u zajednici, obilaziti osnovne škole, obilaziti nastavnike i decu, nuditi pomoć, sve u cilju da naš grad bude bezbedniji, da ta deca budu bezbednija i da damo jedan opšti doprinos ukupnoj stabilizaciji našeg društva kroz podizanje bezbednostne kulture i kulture uopšte. Ono na čemu se posebno insistira je ostvarivanje masovnosti u pripremama za manifestaciju šta znaš o saobraćaju. Poželjno je da sva deca prođu kroz školska takmičenja, steknu određena znanja i saobraćaja, a na takmičenje odu najbolji.